الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला का एक एहसान और बहुत बड़ा एहसान Huzur kaže da je jedan od Allahovih naklonosti i zapravo velika Allahova naklonost koja je na sve članove džemata zajedno, a to je sistem koji je započet posle obećanog Mesija alejhi selama po imenu kalifat i 106 godina historije džemata su svjedoci činjenici da je poslije smrti obećanog Mesija alejhi selama, kao što je obećanog Mesija alejhi selama spomenuo u knjizi Oporuka, su svjedoci tih da članovi džemata sa potpunom pokornošću i poslušnosti su poslušali prihvatili ovaj sistem halifata. Svaki Ahmedi koji živi u svijetu bilo gdje, bilo da je vezan sa jednom nacijom, bilo da jednoj naciji ili nekim drugim nacijama, oni vrlo dobro razumiju da je Hazreti Mesih Maud alejhi selam, njegov dolazak i uprava i hilafet po sistemu halifata, taj sistem je započet i vrlo je važno da ovi ljudi budu vezani. Zato ja ne govorim o ljudima koji su se odvojili od ove institucije. To je beznačajan broj takvih ljudi. Međutim, ogroman broj članova džemata, oni koji razumiju stvarni status obećanog Mesija alejhi selama, nema sumnje da oni imaju potpuno shvatanje i razumijevanje o ovoj stvari, da biti vezan s halifatom zapravo je najvažnija stvar. To je ono što utemeljuje jedinstvo džemata i ovo je napredak. I kroz ovo je napredak džemata i kroz ovo osoba može da odgovori, svaki pojedinac može odgovori protivnicima džemata i islama. Jer Allah dželle šanuhu, njegova pomoć i potpora u skladu sa njegovim obećanjima, sa Božjim obećanjima, on daje potporu i pomoć džematu. Sada ovaj blagoslov je vezan sa ovom oživljavanjem institucijom halifata, vezan za oživljavanje islama. Također je vrijedno da zapamtite da verbalno proglašavanje vjere i vjerovanja ne čini osobu da je ovlaštena na blagoslov Allahove. Allah dželle šanuhu je međutim obećao vjernicima hilafet i Allah je obećao da će njegova situacija straha biti prokrenuta u mir. Isto tako bit će im data jako snaga. Allah dželle šanuhu je spomenuo u ovom obećanju. U isto vrijeme Allah dželle šanuhu je spomenuo da samo oni ljudi će biti primaoci ovoga koji obraćaju pažnju na svoje obožavanje i ibadet. I za ovu svrhu oni nude žrtve za ovu svrhu. I treba da se žrtvuju, da utemeljuju Allahu jedinstvenost. Ljudi koji kažu la ilaha illallah, bit će mnogi. Ja sam ovo mnogo puta spomenuo, Huzur kaže. Međutim, ljudi koji istinski ovo proglašavaju la ilaha illallah su oni ljudi koji uvijek pogledaju na Allaha. To su ti ljudi. Oni ne pogledaju ni na šta drugo i ne očekuju, ne uzdaju se osim Allaha. Svaki dan koji slavimo, svaki put kad stavimo dan hilafeta, podsjeća nas o našem ibadetu i našem obožavanju i da učvrstimo svoje stope na Allahovom jedinstvu i da širimo Allahovu jedinstvenost. Isto tako
treba da nas podsjeća अगर हमारे मयार o našim odgovornostima. Ako to nije prisutno, onda naši standardi, तो जल्द से i ako naši standardi ne podižu se u pogledu odnosa prema Allahu, onda skupovi i učeni govori ove stvari onda ne nose nikakvu težinu. मिलने की जरूरत है। Dakle, potreba je da razumijemo ovaj duh हमारी तवज्जो होगी तौहीद की i da obratite pažnju, posvetite pažnju ibadetu i namazima. Ako to budete činili sa punim shvatanjem koncepta jedinstvenosti, ako posvetite pažnju tome, onda će svaki pojedinac biti u stanju da postane primaoc ovih blagoslova koje Allah dželešanuhu, o kojima je dao obećanje obećanom Mesiji alejhi selam. U zadnjoj hudbi ja sam spomenuo खुदा ताला के आगे होना चाहिए। da u svakoj teškoći i problemu mi uvijek treba da upućujemo molitve dove Allahu dželešanuhu. Ovo svjetska sredstva protestovanja, ताला के फजलों को ove stvari, kad ste blisko vezani sa hilafetom i kad upijate Allahove blagoslove, वालों के लिए i to uklanja vaše brige, i oni ljudi koji dođu u stanje mira, kao što je spomenuto, Allah dželešanuhu je spomenuo, je skrenuo našu pažnju na ibadet i na obožavanje. Ovo su stvarna sredstva i stvarno oružje su ove stvari. I ovo su stvari koje uistinu i stalno o kojima možemo ovisiti. Napuštanje ibadeta, ako se samo okrenemo običnim svjetovnim stvarima za svoje ciljeve, onda u tom slučaju ne možemo biti uspješni. I nikada ne možemo postići napredak i uspjeh samo koristeći ove stvari. हमने कामयाबियां U historiji poslanika, pobjede koje opažamo, koje vidimo, mi vidimo da su one uvijek postignute kroz ibadet, pogotovo kad pogledamo na historiju Islama वसल्लम और खिलाफत राशिदा के ज़माने को देखें i kad pogledamo na vrijeme halifa poslije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda vidimo da nikakav svjetovna moć nije bila upletena, nego zapravo zbog Allahovih blagoslova mi smo dobili sve ove stvari. लेकिन ये भी याद रखना चाहिए Međutim, ova stvar također treba da čvrsto zapamtite, da uprko svih obećanja s ciljem da dobijemo sve ove blagoslove, tu su određene žrtve, žrtvovanje života, traže žrtvovanje života i standard ibadeta također treba da bude podignut, da podignemo standard ibadeta. Ja sam slučajno, možda sam spomenuo u zadnjoj hudbi u Ahmedi, muslimanu, koji pozivajući se na spominje svog šija prijatelja i on nije dao ispravan odgovor. मैंने ये बताया था कि हमारी दिल की सोच यही है Iako je on rekao da je možda Ahmedi musliman i možda razmišljao da treba da obratimo više pažnje na svjetovna sredstva. On je meni napisao pismo, Huzur kaže, ja nisam spomenuo njegovo ime. Međutim, kad je on spomenuo o svom šija prijatelju, neki ljudi su možda razumjeli. I kad ove stvari primim iz raznih izvora, i kad sam primio, i kad se spominje ovakva vrsta razmišljanja, zbog toga mi uvijek treba da zapamtimo da Allahovi blagoslovi budu postignuti kroz ibadet. I Allah dželešanu skreće našu pažnju na ove stvari i kaže u prijevodu, obožavajte svoga Allaha i za tu stvoru podnesite se žrtvujte se. I ove žrtve i ovaj ibadet, to će nas ovlastiti na blagoslov. Imat ćemo onda pravo i steći ćemo Allahove blagoslove. Nema sumnje da je ljudska priroda prisutna i u skladu s tim i u skladu sa tom ljudskom prirodom teškoće i problemi koji nekad traju dugo i kušnje ponekad učine osobu da bude uznemirena. Kao što sam spomenuo u prošloj hudbi, Huzur kaže da u takvim okolnostima poslanici i vjernici, oni ponekad kažu
U prijevodu, kad će Allahova pomoć doći? Oni podižu ovu molbu, izvikuju sa velikom uznemirenošću i zabrinutošću. Ovaj glas dolazi iz njihovih srca. Ne zbog ikakvog razočarenja, nego s ciljem da potaknu Allahovu milost i da dobiju Allahovu blagoslov. Oni to čine, da dobiju Allahovu blagoslov. Stavljajući sebe u potpunosti Allahovu milost, pokoravajući se Allahovoj milosti i donoseći svoju ibadet do najviše tačke i također standard žrtvovanja, oni utemeljuju visoke standarde toga, oni u tom stanju uzvikuju ovu molbu i onda Allah dželešanu kaže, u prevodu znači slušajte, sigurno je Allahova pomoć blizu. Sa Hazreti Mesih Maud alejhi selam, Allah dželešanu mu je rekao istu stvar u nekoliko prilika. Kad je on molio, kad je vidio Allahovu pomoć blizu, on je vidio manifestaciju toga. On je vidio ove primjere. Međutim, drugi ljudi su također vidjeli manifestaciju ovoga mnogo puta. I ako Bog da, inšallah, mi ćemo to vidjeti u budućnosti. Ima raznih prilika kad Allah pokaže manifestuje svoju pomoć. I onda, ako Bog da, inšallah, o pomoći potpora od Al-Đelešanu u formi o pobjede i konačna manifestacija toga mi ćemo vidjeti konačnu manifestaciju toga, ako Bog da, inšallah. Neprijatelji, planovi neprijatelja su vrlo divlji i loši. I kad vidite sa svjetovne tačke gledajuća, situacija je vrlo opasna, pogotovo u Pakistanu i drugim muslimanskim zemljama, pogotovo u Pakistanu. Situacija je vrlo loša. Međutim, Allah dželešanu, koji je gospodar sve moći i sve snage, on je najbolji planer. A svi planovi neprijatelja, on ima moć da skrši sve te njihove planove. I ako Bog da, inšallah, sva nastojanja ovih ljudi će se njima obiti o glavu. Ali mi treba da posvetimo pažnju ibadetu i da tražimo oprost od Allaha. Treba da jako puno pažnje posvetimo tome i vezano za naše vlastite brige i nemire. Isto tako da bi dobili pobjedu od Allaha trebamo dove ibadet. Allah dželešanu je spomenuo fasabbih bihamdi rabbike, veličajte Allaha i spomenite njegove hvale. Tako uz hvale Allaha vi veličajte Allaha i tražite oprost od njega. Dakle, velika je potreba da svi razumijete ovaj predmet, ovu temu. Naše dove, naši ibade treba da bude na najviše moguće tački. Ja sam skretao pažnju ranije na ovo isto tako, da predmet žrtvovanja, mi to do velike mjere razumijemo, međutim, s ciljem da razumijemo stvarnost ibadeta, velika je potreba da to razumijete. Ako plodovi žrtvovanja hoćemo da steknemo brzo i koliko god je ranije moguće, u tom slučaju onda standard ibadeta, mi moramo podići standard ibadeta i velika je potreba za tim. U sebi samima treba da stvorimo takvu situaciju i to osjećanje koje Allah dželešanu traži od nas. Allah dželešanu kaže: وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلٌ مَّا تَذَكَّرُونَ. U prijevodu, reci mi,
Ko je tu ko sluša molitvu beznadežne, očajne osobe? Onaj koji poziva Allaha, Allah dželešanuhu, čuje njegovu molbu i uklanja njegovu problem i brigu. I Allah vas čini da nasledite cijelu zemlju. Postoji li iko drugi vrijedan obožavanja osim ovog Allaha? Malo vi razumijete. Hazreti Mesih Maud alejhiselam kaže u pogledu ovoj teme, ovog predmeta, zapamtite da Allah dželešanuhu nema potrebe ni za čim. Ukoliko osoba ne poziva Allaha u očaju, a Allah i ne čuje. Pogledajte, kad nečije dijete, čovjek bude jako znemiran. Kolika je očaj takve osobe. Dakle, ista stvar je tu prisutna u vašem ibadetu. Ako nema takvog vašeg osjećaja razočarenja i očaja, onda je primanje malo, prihvatanje vaših dova. Dakle, vaš duh u očaja i bez očajanja mora biti prisutan, tako osjećanje. Allah kaže u prijevodu da u našem ibadetu, u našim domama mi moramo posvetiti pažnju mnogo više tome nego prije. Potreba je da stvorite ovakvu uznemirenost u svojim ibadetu. Jednostavno jedna situacija razočarenja i očaja mora postojati takvo osjećanje. S takvim osjećanjem da molite Allaha. Ja sam ranije spomenuo u vrijeme 100-godišnjice Ahmedijata i 4. halifa je spomenuo, ja sam onda ovo također spomenuo u proslavi 100-godišnjice. Mi ne smijemo zaboraviti to, nikada to nemojte zaboraviti, niti smanjivati nivo toga. To treba da uvijek bude dio naših života i naše dove i naš ibadet. Mi moramo da ih obavljamo ispunjavajući potpuno svoju dužnost kako treba u tome i kako treba to učiniti. Samo onda možemo dobiti nagradu za svoje dove. Ja kao podsjetnik ću ponovo spomenuti sure Fatiha prije svega. Stalno treba da ponavljate, zatim salavate, da stalno ponavljate obilato. Onda objavljene dove koje su objavljene obećanom Mesiji alejselam. Subhanallah ve bihamdihi, subhanallah azim, Allahumme salli ala Muhammedin. To također stalno treba da ponavljate. U jednom hadisu je spomenuto, Hazret Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo da dvije su izreke ili dove koje je lako proučiti i lagane su za izgovaranje, ali su jako teške po značenju i one nose i Allah ih jako voli. To je subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahi lazim. Allah jako voli ovu dovu. Dakle, s ciljem da potaknete Allahovu milost, neophodno je da stalno učite ovu dovu. Onda ova dova je tu koju treba stalno učiti. Rabbena la tuzigh kulubena ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmet innaka antal wahhab. U prijevodu, o Allahu, nemoj dozvoliti da naša srca budu uvrnuta i da zastrane nakon što si nas uputio na pravi put i podaj nam milost od sebe. Ti si taj koji si najbolji koji poklanjaš. Hazreti Nawab Behum Sahiba poslije smrti obećanog Mesija alejselama vidjela je san, usno je vidjela da on ističe da stalno treba ponavljati obilato ovu dovu Rabbena la tuzigh kulubena. Kad je ona prenijela prvom halifi ovaj san, on je rekao ja nikada neću zaboraviti ovu dovu i ja ću obilato je učiti. I rekao je u ovoj dovi, dok je molba Allahu da nam ojača vjeru, sadrži tu molitvu. U isto vrijeme ova dova je neophodna da budemo vezani sa institucijom halifata. I onda je tu dova i potreba je
da postavite pasnu tome Rabena Afrik alejna ve sabit akdamena vensurna alel kaumil kafirin. U prevodu o Allahu, podaj nam strpljenje i daj nam čvrstinu u našim koracima i pomozi nas protiv nevjernika. Allahume neđalke finuhun ve uzubike men šururhim. Također je ova dova tu. U jednom navodu je rečeno da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad god je osjećao opasnost od bilo kakvog naroda ljudi, on je učio ovu dovu. Allahume neđalke finuhun ve uzubike men šururhim. U prevodu o moj Allahu i mi tražimo tvoju zaštitu od spletkivih ljudi. Allahume min šururim. Prevod toga je mi tebe stavljamo ispred njihovih grudi i prsa. Ponekad postane vrlo jasno, ljudi ne znaju šta je stvarno značenje toga. Jel značenje nahar? Nahar znači prsa, gornji dio prsa. Još jedno značenje od gornji dio ispod grudi. Značenje bi bilo o Allahu, ti si taj i ti napadni na takav način da veza njihovog života bude presječena. Ti si taj koji možeš ove spletkaroše, smutljivce i koji stvaraju smutnje, ti možeš da ih ubiješ i da dokrajčiš njihove smutnje i da zaštiti nas od njihovih smutnji i uzme nas u svoju zaštitu. U pogledu istikvara Al-Đelešanu kaže, činite i obilato istikvar, stakfirullah rabbi min kulli zambin ve tubu ilejk. Ova dova je također tu. I prije nekog vremena, zbog jednog sna ja sam rekao, rabbi kulli šejin hadimuke rabbi sunni verhamni. Također ovu treba obilato da učite dovu. Zatim ovu dovu trebate također uključiti, koju sam spomenuo u prošloj hudbi petkom. Rabbena agfir lana zunubina vesrafina min hamla vesabit akdamena vensurna alel kaumil kafirin. O Allahu, o naš Allahu, ti oprosti nam naše greške i prijestupe i naše propuste i također prekoračenje pristupa u našim postupcima. Oprosti nam i ojačaj naše korake protiv nevjerničkog naroda. Pomozi nas protiv nevjerničkog naroda. Osim toga, Husur kaže, imamo objavljeni dove o obećanom Mesiji alejhi selam i velika je potreba da to također ponažemo, također učimo zbog neprijatelja i njihovog neprijateljstva protiv nas. Zatim Mesih Maud alejhi selam kaže, ja molim za moj džemat i za Kadijan, i onda mi je došla ova objava i koja glasi, oni su se udaljili od načina života i kaže, drugi dio objave kaže, ja ću skršiti ove ljude. Obično sad kaže, zato u moje srce je došla pomisao zašto je ovdje skršenje bilo meni pripisano. Onda sam se sjetio te dove koje sam bajati dova učio. To znači, o moj Allahu, poslušaj moju dovu. Između tvojih neprijatelja i mojih neprijatelja ti skrši u komadiće i ispuni svoje obećanje i pomozi svom robu. I pokaže nam naše dane i ti izvuci sablju za nas. I za ove koji stvaraju nered, nemoj ostaviti ni jednu osobu koja stvara nered i smutnje.
I ove dove mi treba da ponavljamo. I onda želim također da spomenem vrlo blisku jednu predanu osobu koja je bila predana ljudima i koji je služio džematu, dr. Mahdi Ali Kamar. Ja želim da spomenem o njemu. On je sin Čodri Farzan sahiba. Ja želim da spomenem o njemu. Huzur kaže, on je bio ubijen u Rabbi 26. maja. Ovaj događaj se ovako dogodio da su dvojica nepoznatih na motociklima u 5 sati ujutro, kad je on išao u bašti Makbara u Rabbi, i ovi napadači mutrci su pucali na njega i ubili su ga. I kažu da je dr. Mehdi Ali sahib bio je specijalista za srce, skupa sa svojom ženom i djecom. Došao je 2 dana ranije i da služi u institutu za srce, Tahir institut. I 26. maja ujutro poslije sabah namaza skupa sa svojom ženom i sinom išli su u džamiju da klanjaju sabah i bili su na putu i ovi dvojica na motorima su došli, dvoje, i otvorili su vatru, pucali su doktora. On je pobjegao i pobjegli su prema Srgodi na motorima. 11 metaka su ispucali u njega i doktor sahib je umro na mjestu. Porodica je iz Gutoval iz Pakistanu. Čodri Farzan Ali sahib je bio prva osoba koja je primio Ahmedijet. I u toku perioda drugog halife on je primio na njegovoj ruci halifat i kroz njega je Ahmedijet došao u njegovu porodicu. Poslije njegovog bajata, dr. Čadri sahib, njegov amidža, brat Čudri Ali Dita sahib, također su dali zavid bajata. I onda je ova familija presela se u Rabu. Dr. Šahid Dajđa njegov također je bio ubijen u Sargodi. On je bio predsjednik Darul Kadad u Mahali. Bio je učitelj u školi Talimul Islam. Dr. Sahib Šahid, rođeni u Rabi, na dan rođenja Hazreti Mesima je umro i zbog toga je njegov otac dodao ime Kamar u njegovom imenu i onda dio od prvog kalifa, zato njegov je bilo Mahdi Ali Kamar. Izvijem se, nisam se zapamtila. Prvo obrazovanje je imao u školi i koledžu. Bio je vrlo inteligentan i ubrojavao se među najinteligentnije mladiće. Zatim je studirao na koledžu medicinu i u toku studiranja zbog Ahmedijata studenti su mu se suprotstavljali i zapalili su njegove knjige i neko vrijeme se morao vratiti u Rabi i kad je situacija bila bolja on se ponovo vratio na fakultet da studira. Položio je svoje ispite i onda 1889. čini mi se, od jula 89. do 91. 2 godine služio u bolnici Fazli Omer u Rabbi i onda skupa sa svojom majkom je otišao u Kanadu i tamo je nakon što je položio neke ispite onda otišao u New York i tamo je specijalizirao kardiologiju i nakon što je završio u Ohio fakultet započeo je posao u Americi kao ljekar i tamo se smjestio. I nakon što je ovaj institut za srce Tahir u Rabi osnovan, on bi tamo dolazio
da kao posvetio dio svog života služenju i tako je bio njega treća posjeta da posveti neko vrijeme radići u tom institutu. On je također imao priliku da služi u džematu, bio je vrlo mehkog, blagog srca i vrlo blaga osoba, vrlo dobra ličnost, lijepa ličnost. Uvijek je dijelio bol s drugim ljudima, nije nastavljao nikakvu grubost niti prepirke. Njegova žena mi je rekla da je bio vrlo ljubazan prema njoj i zanemarivao je pogreške i nikakvu mi teškoću nije zadavao, ona je tako rekla. Bila je vrlo nježan, bio je vrlo nježan, blag otac i brinuo se o njihovom obrazovanju, bio je vrlo ponizna, skromna osoba. I on nadalje kaže, kad bi ja bila ljuta zbog nečega, on bi govorio da nije lijepo biti ljut. On je vodio brigu o članovima porodice, o rodbini. Njegova punica kaže da nikada glasno nije govorio i kaže poštovao me kao svoju majku. Bio je vrlo gostoprimljiv. To je bio jedan aspekt njegovog života. U džemanskim prilikama on je pazio na goste koji su boravili u njegovoj kući i također dovodio ljude sa aerodroma i pomagao ljude koji su bili u potrebi, koji su bili u nuždi siromašni. I osim od svog odjeljenja, on je bio dobar poet i njegova zbirka Bargehijal sa naslovom u procesu je objavljivanja. Također je bio dobar artista, kaligraf. Sa hilafetom je imao veliku ljubav i predanost i vezu sa hilafetom. I na svaki apel on bi vrlo brzo odgovarao i u novčanom žrtvovanju on je bio uvijek naprijed u prvim redovima. I u džamiju u Kolumbusu on je dao veliku sumu novca za izgradnju i za ukrašavanje džamije, također je uzeo učešće u tome. I također za drugu džamiju je dao prilog i također za ovaj institut Tahir za srce također dao prilog. I također je bio vrlo aktivan u religijskom proučavanju i na YouTube je davao odgovore na razna pitanja ljudima. Njegova supruga, on ostavlja sebe suprugu i 3 sina, 15 godina, 1 7 godina, Ašara i ovaj treći 3. I najmlađe dijete je bio s njim kad je on bio, kad su ga upucali u njega. U pogledu poezije ja sam spomenuo, Huzur kaže, 28. marta 2014. on je rekao, mi ćemo govoriti o životu pred mrtvima. Sve će nestati, ali će spomen Allahov ostati. Ja imam ovu želju, rekao je, o Allahu, ja imam želju da žrtvujem svoj život za tebe. Tako je rekao u svojoj poeziji. U Istihlaf on kaže, Allah Đelešanuhu nam je dao ovo piće života, ovaj životni napitak. Mjesec i sunce su ljubomorni zbog ovog svjetla Istihlaf. Hadi Ali Sahib, koji je naš misionar, također je ovdje dugo boravio. On bio njegov mlađi brat i Hadi Ali Sahib. On radi kaligrafiju i ova ovdje kaligrafija, on je uradio to. I doktor Sahib također je bio vrlo naklonjen kaligrafiji, bio je revan u tom. I on kaže, moj brat, njegov brat kaže, ja sam imao izuzetnog brata. I njegova smrt je veliki gubitak za cijelu porodicu. I svi članovi naše porodice su zadovoljni i sretni ovom tužnom prilikom da je on postao šehid. Kulu lil nasi husna u prevodu kaže, uvijek govorite, recite dobre stvari u ljudima. Njegova sestra kaže da on bio čovjek, krasna ličnost. Sa velikom predanošću je obavljao ibadet, bio je aktivan član pomoćne organizacije
i on bi budio ljude na sabah namaz. Vrlo je volio da čitao je literaturu džemata i to je počeo vrlo mlad. Vrlo mlad je počeo čitati. Jedan stariji član koji živi u istoj oblasti, on bi išao kod tih starijih da ih sretne i da ih vidi. Imao je veliku ljubav za Rabu u tolikoj mjeri da je čak svoj život dao na zemlji Rabve. On je bio doktor. On nije bio običan doktor. On je bio doktor specijalista. I uvijek je tragao za znanjem i pazio na obrazovanje djece. Iako je bio vrlo zauzet, on bi ipak trošio vrijeme sa svojom ženom i djecom i poučavao časni Kur'an svoju porucu. Neki ljudi kažu da neki ljudi kažu da nemaju vremena za svoju djecu. On je bio vrlo zauzeta osoba, ali je bio vrlo ljubazan prema ljudima, imaju vremena da poučava svoju djecu Kur'anu i ostalo, da potroši vrijeme s njim. On je uvijek, šta god radi, govore da to radi Allaha. Jedan gospodin kaže da smo na koledžu, on kaže na koledžu smo bili u istoj sobi. On je bio vrlo redovan u obavljanju namaza i bio je stariji od mene, ovaj čovjek kaže. Ali uvijek se prema meni ponašao ljubazno i nježno i blago. I brinuo se za druge ljude. Oni su započeli neki posao, ali međutim, kaže, većina posla je doktor Sabu radi, rahmetli doktor. I uvijek je bio naklonjen da služi ljude, gdje god su ljudi bili siromašni u potrebom i služi, pomagao im. Jedan gospodin piše da je rahmetlija bio vrlo skromna i jednostavna osoba i uvijek ima osmijeh na licu. Prije nekoliko dana, kaže, došao je da me sretne, čovjek kaže, i imao je nasmijano lice. I kad sam čuo vijest o njegovom ubistvu, je meni jednostavno pred oči došla slika s njegovim osmijehom. On je takvo imao lice nasmijano. I u vrijeme njegovog ubistva, oni ljudi koji su vidjeli njegovo tijelo, vidjeli su da je njegovo prsa su bila izrašeta na mecima, ali je bio osmijeh na njegovom licu. Abdusalam Malik Sab, predsjednik Kolumbusa džemata, kaže da nakon što je doktor došao u naš džemat, on je bio član od samog početka Madžlis Amile, imao je veliku pokornost prema džematu i nikada nije raspalio ni kakve stvari. Sve je prihvatao otvorenog srca. I kad god bi neko rekao da nešto ne može da bude urađeno, kad god je njemu data neka dužnost, on je to na lijep način izvršavao, nikad nije rekao da nešto ne može biti urađeno. Imao je veliku predanost hilafetu. I 2012. kad sam tamo otišao, kaže, ja sam otišao u Kolumbus u posjetu. On je cijelu noć proveo da ukrasi džamiju i da stavi nekoliko zastava i banera tamo. I njegov brat je bio tamo. I nakon što je čitavu noć radio posao, također ispunjavao dužnost ujutru u bolnici, imao je dužnost. I kakav god je bio trošak za ukras džamije, on je platio to iz svog džepa. I kad su oni bili zauzeti, niko nije uvidio da je on neki veliki doktor. On je tako sa najvećom poniznošću služio i bio uvijek u prvom redu u financijskom žrtvovanju. On kaže, gospodin kaže, ja sam imao priliku da radim s njim i čovjek je također doktor. Kaže, neki ljudi su stvarali problem zbog ljubomore, međutim, on je sa osmijehom uvijek odgovarao, ja ga nikad nisam vidio ljutog. On je bio vrlo zadovoljan, uvijek imao osmijeh. I govorio je kakva je potreba za nas da se brinemo.
kad su dove halife uz nas. Kao što sam spomenuo, on je došao ovdje i ostao je nekoliko dana i rekao je o razlici kako je osjećao se kad je došao da sretni u halifu, da se sretni sa huzurom. Ovaj pisac, ovaj čovjek kaže to napravi promjene u sebi kako želiš da vidiš kod drugih. I on je bio živi primjer toga. Ovaj doktor koji je bio doktor u Tahir institutu za srce bio je vrlo popularan kod pacijenata i svi pacijenti su imali veliku nadu i dolazili su mu na liječenje jer je bio vrlo jednostavan čovjek, vrlo skroman i ponizan. I njegova odjeća je bila tako jednostavna da je bilo rijetko razlikovati ga među pacijentima. I on je davao ove doprinose za Tahir institut za srce i bio je čovjek velike riješenosti i odlučnosti. I ovo je dokaz njegove predanosti, on je bio vrlo skroman i u svemu jednostavan. I znanje o časnom Kur'anu i knjige o obučanom se on je pored toga i bio zainteresovan za kaligrafiju. I ovaj drug njegov iz razreda kaže, on je zaista imao odlike istinskog vjernika i bio je vrlo pobožan čovjek. I bio je predani sluga i radnik džemata, imao snažnu vezu sa halifatom. Bio je vrlo ljubazan i blagog srca i vrlo skromna osoba, rekao je. U toku školskih dana ja nisam uvijek imao knjige koje su mi trebalo, on bi mi dao knjigu i rekao, ti čitaj pola dana, a ja ću čitati drugu polovinu dana. Tako da on bi čitao knjige i onda meni predao knjigu da ja onda ostatak dana čitam. On je došao u London nedavno i ja sam mu rekao da je postao dobar hirurg u Ameriku, ali rekao ona, ja sam ista skromna osoba i idem u hotel i jedem s ljudima zajedno. Nikada nikakva ružna riječ nisu od njegove usta, on je radio za džemat. Niko pred njim nije dao da išta iko kaže loše protiv džemata. On je pomagao džemat i radio tako predano, a i bio primjer drugima i želi da i drugi se tako ponašaju. Još jedan njegov prijatelj kaže, njegov glas je također bio melodičan, kad bi učio i kad bi držao govore, on je to od djetinjstva vježbao i imao je dobar položaj. Učio, čitao je riječi i izreke obećanog Mesija alejhi selama koje su jednostavno ulijevale se u uši. Ovo poezija, ovo recitovao često ovi zelenila ova u bašti Mehdija. Ovi zasadi. Vaši grijesi, o neprijatelji Islama, će vas uništiti. I bit ćete vezani kao lancima za stopala. Sultan Bubešir sahib piše da je ovaj rahmetlija šahid bio vrlo velikodušna osoba i kaže, kad sam otvorio račun i meni rekao, na telefon možeš potrošiti koliko bude trebalo da se potroši za džemat. I ovaj čovjek tamo gradi kuću i on mu je dao 100.000 rupija. U Africi studenti ako su želi da studiraju, kaže, on je njima davao i snosio je sve troškove za njihovo studiranje. Jedan od njegovih prijatelja
Kudus kaže da je bio u Fazle Omer bolnici i došao je da neki pacijent je bio bespomoćan, došao je k njemu i kaže ja sam mu dao jednu bocu krvi. On je rekao ja sam mu dao jednu, on je rekao dadni mu još jednu. I donosio bi opremu iz Amerike za ovaj institut za srce Tahir. I rekao ja sam ponosan da mogu da budem u stanju da pomognem i da donesem neku pomoć. Imao je kuću u Rabi i rekao ja neću da ikom budem teret kad dođem ovdje, ću da borim u svom. U pogledu obuke. Iako je on žive u Americi, on ipak dolazi u Rabu da pomaže i posvećiva je veliku pažnju obuci svoje djece i njihovom odgoju. Jedan od njegovih prijatelja kaže, mi smo bili kao braća. Kad god bi on dolazio kući, kad bi me pozivao skoro nekad u pola noći, davao bi mi uvijek nešto i pitao me gdje, u kojem pravcu je kibla i on bi klanjao i onda bi ja otišao od njega i ujutru poslije nekoliko sati, poslije toga on bi došao u džamiju. Tako i to veće kad je bio ubijen. Na ovoj web stranci rečeno je o ubistvu dr. Sahiba, opisujući pozadinu protivljenja džematu. Oni su rekli ovaj doktor nije bio običan doktor. On je dobio nagradu iz univerziteta iz Amerike kao mladi istraživač i mladi naučnik i 2005. 6. i 7. On je neprestalno 3 godine 9, 10, 11 i 12, neprestano 4 godine on je bio izabran za najbolji doktor među njima. Iz iste organizacije dato mu je odlikovanje. Zatim novine ovo dalje kažu, dakle bilo u novinama. Novine kažu, ovaj pisac kaže ja sam uvijek ga vidio sa osmijehom. On je vodio brigu do najvišeg standarda o svojoj profesiji. On je bio velika pomoć instituciji i rekao je da koliko najbolje može da uvijek smatra svojom dužnošću da iskreno i sa svom mogućnošću ispunjava svoju dužnost. Kaže sigurno je on ispunio krajnje iskreno i sa svom mogućnosti svoju dužnost. Ovaj pisac dalje kaže poslije ovog doktora meni je jako žao da nisam mogao da ga spasim, ali ću dići svoj glas protiv ove nepravde o sigurnosti i opasnosti. Ja ne želim da to propustim. Onda u Americi, Kanadi, u raznim novinama oni su objavili ovo ubistvo i osudili su jako. Više od 30 novina su dali vijest u Kanadi i sad uzor nabraja nazive tih novina koji su objavili ubistvo i osudu toga šta se događa u Pakistanu. Vrlo popularne novine jedne, također. Daily Mail, BBC, Al Jazeera. U svim ovim novinama oni su objavili o ovoj barbarskom tekstu, u gestu zapravo. Također su tamo spomenuli uvod Ahmedija džematu. Sve ove novine su spomenule ime i tvrdnju poslanstva obećanog Mesija alejhi selama. To je spomenuto, oni su to spomenuli i rekli su da je džemat Ahmedija miroljubiva zajednica
I oni umjesto oni propagiranja džihada, ubijanja ljudi, oni služe čovječanstvu. I tako da su otvoreni novi putevi širenja poruke o njegovom smrću. Vrlo popularne novine u svijetu također su objavile i ovaj izvještač je rekao, on je dao uvod o džamatu i proganjanje protiv naše zajednice. Isto tako predsjedavajući Komisije za ljudska prava, on je predstavio analizu i također spomenuo ovog našeg doktora i rekao da je Ahmedija zajednica žrtva proganjanja. I vrlo i rekao da je bilo kako ovako nešto protiv kršćana, onda oni idu da sretnu sa članovima porodice, međutim tamo nema niko hrabar da ustane da pomogne Ahmedija zajednici. Huzur kaže Allah dželešanuhu pomaže Ahmedija džemat i on je taj koji nama pomaže. Ovaj prevodilac je spomenuo još jednu osobu, također dao intervju i rekao je, u mom životu ja nisam vidio iskreniju osobu u svom životu od doktora Rahmetli. I nema ni jednog jedinog elementa u njegovom životu i ponašanju. Iako je znao da se ovako nešto može njemu dogoditi, uprkos toga on je otišao da se brine o ljudima u Pakistanu. Ja jednostavno želim da sve više znaju kako čovjek visokog morala je otišao da služi ljudima i bio je ubijen na tako varvarski i neljudski način. I inspektor policijski, on je spomenuo također ovaj koji pisao u novinama, ovaj izvještač. I mi nismo ništa mogli o tom da objavimo, nisu znali. I rekao, ovaj izvještač je rekao, mi smo u pogledu te bolnice gdje ljudi idu za liječenje, vjerojatno je ovo vezano za to. I Al Jazeera je također spomenula istu ovu stvar, jedan analitičar je također ovo isto spomenuo, da vrlo često su izvještaji o agresiji, napadu na Ahmedije muslimane. Ali ovi ljudi čini ovo tlačenje i proganjanje, ali nikad što se ne poduzima protiv njih. Washington Post je također tako izvijestio. Ovo je kriminal, ljudi čini kriminal obilju jer ništa se ne poduzima protiv njih, nikakve mjere. Onda Coastal Gazette, isto oblasne novine. Izvještač je također spomenuo u svom članku detaljno o ubijstvu i njegove kolege i ovaj menadžer jedan, menadžer kardiovaskularnog odjeljenja, rekao da je vrlo tužan nad ovom viješću i da je svaki radnik, oči su im puni suzama kad su čuli ovu vijest. I rekao da je Rahmetli doktor bio jedan od osnivača ovog instituta i 2013. za veliko služenje ljudima on je otišao tamo i data mu je jedna vrlo značajna nagrada za to. Ovaj izvještaj je spomenuo da ne samo da je jedan član ove zajednice napadnut, nego su i drugi utiče na druge također su i drugi napadnuti. U drugim novinama Colin Dispatch spomenuto je, on je intervjuisao njegovog starijeg sina da je 16 godina. Kad su ga pitali kako se osjeća po ubistvu svoga oca, on je rekao, ja sam jako razočaran. I izvještač dopao mu se ovaj odgovor
i da u srcu njegovog sina nije bilo nikakve ljutnje ni želje za osvetom. U Fox također su spomenuli i da njegov stariji sin je rekao, njegov sin rekao, moj otac je bio veliki sin i ja sam siguran da je ovaj ubica govorio s mojim ocem neko vrijeme, sigurno bi to promijenilo njegovo mišljenje i stajalište. I ovo ubistvo je samo da se ošteti zajednica koja pomaže i koji su humani ljudi i šire ljubav. Ovi mulasi ne znaju. Urdu BBC je također su spomenuli ovu vijest. I također pamflete su objavili i kopije lifleta i rekli su da je odlazak na liječenje u taj institut haram i da onda nije vjernik onaj ko tamo ide. U svakom slučaju, ovo ubistvo, ovaj umrli čak u svom životu, on je to želio, on je bio uspješan u svom ovo svjetovnom životu, služuje ljudima. I izgubio je život na Allahovom putu, koji mu daje trajni život kao šehidu. Da mu Allah dželešanu dadne visok položaj u džennetu i da Allah dželešanu uzvisi njegov položaj svake minute i uzvisi i da Allah dželešanu zaštiti njegovu ženu i djecu, da ih čuva pod svojom zaštitom i da sve dove i želje koje je imao za svoju djecu, da Allah dželešanu sve to prihvati i kao što sam spomenuo, uzor kaže, naš napredak ciljem da počinjimo neprijatelje, najjače naše oružje je dova i ibadet. Međutim, Allah dželešanu također skreće našu pažnju na neke očita neka sredstva i treba da posvetimo pažnju tome. Poslije ovog događaja uprava je bila vrlo aktivna u Rabi, treba da budu vrlo snažni oni i sredstva i načine treba da budu dovedeni do visine i onda treba stvar prepustiti Allahu kad uradimo ono sve što treba da uradimo. I svaki stanovnik Rabe treba da bude vrlo budan i oprezan. Ovaj naš voljeni šehid on je prolio svoju krv na tlu Rabbe. Zapravo je skrenuo našu pažnju naporima, da uložimo napore na dove. Zato moramo posvetiti pažnju ovome. I Ahmedi muslimani širom svijeta treba da mole jako puno Allaha za Ahmedi muslimani u Pakistanu. Jer ovi Ahmedi muslimani u Pakistanu su podvrgnuti nepodnošljivim situacijama i situacija postaje sve gora i gora. Danas Allah dželešanu sposobi da činimo sve što treba da činimo. Sada je cijela zemlja postala mjesto proganjanja. Nedavno je neko bio kamenjem ubijen u sudu i svaki dan se kriminal čini. Mi ne možemo reći da je ovo rezultat samo da je Ahmedi ubijen, da mu se razne takve stvari događaju. Vladin službenik je bio tamo kad je ovo počinjeno na sudu, kad je ovaj ubijen. Ovo je bilo pred ljudima. Ovo je učinjeno u ime Allaha, oni to čine. U ime Allaha i njegovog vjerovjesnika. U ime tog vjerovjesnika koji je bio dobročinitelj i milost za cijelo čovječanstvo. I u ime tog poslanika koji je bio milost za sve ljude, za cijelo čovječanstvo. Naša srca, u srcima smo vrlo tužni. Ako hoćete da činite ovakva zvjerstva, nemojte to činiti u ime poslanika koji je dobrotvornost, dobro i milost za cijelo čovječanstvo. Nemojte makar kaljati islam. Međutim, ovu stvar vi ljudi ne razumiju i oni ne znaju u kojom stranom idu. Kada Allahova odluka dođe, njihovo ime će biti potpuno zbrisano s lica zemlje. I ovi ljudi koji čine ovu nepravdu i tlačenje,
neće više postojati. Mi treba da molimo Allah da Allah dželešanuhu izbavi ove ljude od itšaka, ovih takozvane uleme, i da postanu imami, da postanu ljudi koji prepoznaju imama ovog doba. Poslije džume namaza ja ću klanjati poslije džume namaza klanjat ću dženazu namaz, ako Bog da huzur kaže. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.